Poštovani gledalci, pratite informativnu emisiju na televiziji Mix. Moje ime je Danka Gašić. Na samom početku sledi kratak pregled vesti koje su obeležile današnji dan. Usaglašeni koraci koji će se preduzeti u bliskoj budućnosti u domenu zbrinjavanja odraslih i starih lica. Prosečna neto oktobarska zarada zaposlenih u Srbiji bila je 46.879 dinara. Javni izvršitelji imaju pravo da plene imovinu i takozvanog trećeg lica, kaže zakon. Istražujemo da li su sve namirnice koje na sebi imaju znak posno zaista takve. Vreme sutra slično današnjem, maksimalna dnevna temperatura oko 10 stepeni. Usaglašeni su koraci koji će se preduzeti u bliskoj budućnosti u domenu zbrinjavanja odraslih i starijih lica. Sa tim bi se našim najstarijim sugrađanima omogućila veća dostupnost usluga socijalne zaštite, izjavio je pomoćnik ministra za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Miloš Janković. Pomoćnik ministra za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Miloš Janković održao je sastanak sa predstavnicima Udruženja privatnih ustanova socijalne zaštite, domova za smeštaj odraslih i starih, na kome su načelno usaglašeni stavovi po pitanju prioriteta u domenu zbrinjavanja odraslih i starih lica, kao i konkretni koraci koji će se preduzeti u bliskoj budućnosti, kako bi se našim najstarijim sugrađanima omogućila veća dostupnost usluga socijalne zaštite i bolji kvalitet usluga koje se pružaju privatnim licenciranim ustanovama za smeštaj odraslih i starijih lica. Janković je potvrdio rešenost nadležnih da se u najskorije mogućem roku realizuje već ranije postignut dogovor da se starijim materijalno ugroženim licima bez bližih srodnika, koji su Centru za socijalni rad podneli zahtev za smeštaj u neki od gerontoloških centara i koji čekaju na smeštaj zbog popunjenosti kapaciteta u javnom sektoru, omogući da pod istim uslovima konkurišu i za smeštaj u neki od privatnih licenciranih domova na teritoriju opštine, to jest okruga u kome žive. Janković je rekao da su novčana sredstva za realizaciju ovih aktivnosti već opredeljena u budžetu Republike Srbije i da će se vrlo brzo raspisati konkurs na kojem će privatni licencirani domovi biti u mogućnosti da ponude svoje slobodne kapacitete za subvencionisani smeštaj starijih materijalno ugroženih lica bez bližih srodnika. Svi prisutni na ovom sastanku su se složili da će ovaj strateški potez nadležnog ministarstva u velikoj meri eliminisati liste čekanja na smeštaj u gerontološke centre i rasteretiti prebukirane kapacitete u državnim ustanovama, učiniti uslugu socijalne i zdravstvene zaštite dostupnijom najugroženijim kategorijama stanovništva i biti potvrda dobre saradnje svih koji se bave ovom društveno-odgovornom delatnošću. Predsjednik Udruženja privatnih ustanova socijalne zaštite Radoslav Milovanović pozdravio je ovaj dugo očekivani potez Ministarstva rada, naglašavajući da će od ovako reformisanog sistema socijalne zaštite, a što je omogućio višegodišnji predani rad nadležnih na licenciranju ustanova socijalne zaštite, korist imati ne samo privatni pružaoci usluga boljim popunjavanjem svojih kapaciteta, već, što je daleko važnije, i sami korisnici koji će ostvariti svoje pravo na socijalnu i zdravstvenu zaštitu u punoj meri. Milovanović je također rekao da je jasno da će ovaj postupak biti od značaja i za samu državu, budući da će na posredan način bolja popunjenost kapaciteta u privatnom sektoru značiti dodatno zapošljavanje radnika i stimulaciju za otvaranje potpuno novih kapaciteta, odakle će se sredstvima od poreza i doprinosa u većoj meri puniti budžet Republike Srbije. Očekuje se da će za praktično sprovođenje ovih aktivnosti sve biti spremno već početkom 2018. godine. Prosečna neto oktobarska zarada zaposlenih u Srbiji, prema podacima Republičkog zavoda za statistiku, iznosila je 46.879 dinara. U šest delatnosti zarada je bila iznad 100.000 dinara, odnosno plate su čak i tri puta veće od republičkog proseka.
Oktobarska zarada zaposlenih u Srbiji je prema podacima Republičkog zavoda za statistiku bila 46.879 dinara. Zaposleni u vazdušnom saobraćaju u oktobru beleže neto zaradu od 170.965 dinara, a zaposleni u računarskom programiranju i konsultantskim delatnostima od 168.368 dinara. Osim te dve delatnosti, prosečna oktobarska neto plata veća od 100.000 dinara isplaćena je u još četiri. Tako je zarada zaposlenih u oblasti upravljačkih delatnosti i savjetovanja iznosila 121.278 dinara, u proizvodnji duvanskih proizvoda 112.693 dinara, u uslužnim delatnostima u rudarstvu 111.766 dinara i u oblasti reklamiranja i istraživanja tržišta 108.492 dinara. U isto vrijeme u čak 10 delatnosti oktobarska neto plata manja je od 30.000 dinara. Raspon između najviše i najniže oktobarske prosječne neto zarade je čak 148.181 dinar, jer je to razlika između prosječne plate u vazdušnom saobraćaju koje iznosi 170.695 dinara i najmanjeg iznosa plate od 22.784 dinara u delatnosti putničkih agencija, turoperatera i rezervacija. Prosečna oktobarska neto plata u kinematografiji bila je 22.918 dinara, u uklanjanju otpadnih voda 24.311 dinara, u iznajmljivanju i leasingu 25.086 dinara, a oni koji se bave popravkom računara zaradili su 25.416 dinara. U delatnosti pripremanja i posluženja hrane i pića oktobarska neto plata bila je 26.010 dinara, u oblasti prerade drveta 27.726, ostalim uslužnim delatnostima 27.843 dinara, proizvodnje odevnih predmeta 29.223 dinara, dok su u proizvodnji preradi kože radnici u kovertu smestili 29.646 dinara. Kada se analizira oktobarska zarada po delatnostima, najviša plata je isplaćena u stručnim, naučnim, inovacionim i tehničkim delatnostima i prošlog mjeseca bila je 121.278 dinara. Slede prosečna primanja u informisanju i komunikacijama 86.732 dinara, te finansijskim delatnostima i delatnostima osiguranja 79.307 dinara. U oblasti snabdevanja električnom energijom prošlomesečna prosečna zarada bila je 75.974 dinara, a u rudarstvu 70.707 dinara. Najnižu prosječnu oktobarsku neto zaradu beleže usluge smeštaja i ishrane 28.773 dinara, a iza njih su ostale uslužne delatnosti, gde je prosječna zarada za mjesec oktobar iznosila 33.790 dinara. Zakon daje pravo javnim izvršiteljima da plene imovinu i takozvanom trećem licu. Stvari koje se nalaze na adresi izvršnog dužnika osnovano se smatraju da su stvari izvršnog dužnika, kažu u Komori javnih izvršitelja Srbije. U Komori javnih izvršitelja napominju da im zakon daje pravo da plene imovinu i takozvanog trećeg lica. Sve stvari koje se nalaze na adresi izvršnog dužnika osnovano se smatra da su to stvari izvršnog dužnika, kaže Svetlana Manić iz Komore javnih izvršitelja. Na pitanje zar nije preosnovano shvatati da su to stvari onog čiji je stan, nego da su to stvari dužnika koji je tu prijavljen, Manićeva odgovara da treće lice koje smatra da su to njegove stvari i na koje možda zaista ima pravo, može da izjavi prigovor izvršitelju. Ako nije zadovoljan odlukom izvršitelja, prigovor može podneti sudu, a na kraju pokrenuti parnični postupak pa u njemu dokazivati da je imovina njegova, a ne dužnikova. I dok traje postupak dokazivanja, izvršenje neometano teče. Izvršitelj vam može oduzeti neku veoma vrednu stvar. Dok vi stignete da bilo šta dokažete, ona može već da završi na aukciji, da bude prodata i da vi na kraju eventualno možete da ostvarite pravo odštete koja nikada neće moći da nadoknadi ono što ste vi zaista
zaista izgubili, kažu pravnici. Da li postoji potreba da se taj deo zakona menja i da li je on u skladu najpre sa Ustavom, u Ministarstvu pravde odgovaraju. Ove odredbe nisu u koliziji sa najvišim pravnim aktom, jer su treća lica odgovarajućim mehanizmima zakona pravom da podnesu prigovor i tužbu zaštićena od toga da se od njih naplati nešto na što oni imaju pravo vlasništva. Zakon je predvideo sve potencijalne situacije koje će onemogućiti izvršnog dužnika da prikrije imovinu podobnu za izvršenje, jer on neretko pribegava izmeštanju svojih pokretnih stvari kod nekog trećeg lica. U komori izvršitelja kažu da nemaju ni precizan ni okviran podatak o tome koliko je trećih lica uspelo da dokaže da je imovina zaista njihova, a ne dužnikova, koji je prijavljen da živi na njihovoj adresi. Ipak tvrde, takvih nema mnogo. Znak posla na namirnicama u narednih 40 dana doneće trgovcima zavidne profite, ali će mnogi vernici, zato i ne znajući, prekršiti pravila uzdržavanja od mrsne hrane. Mnogi od proizvoda koji se deklarišu kao postni zapravo to nisu. Iako propisi predviđaju stroge novčane kazne za ovakve prevare, pitanje je da li je i jedan proizvođač u Srbiji platio to što je proizvod deklarisao kao postan, iako sadrži tragove jaja, mleka, maslaca, svinjskog i goveđeg želatina. Jedna od najvećih zabluda jesu biljni sirevi. Verovatno bi više od 90% ispitanika reklo da nema dilemu da je biljni sir postan, međutim takav je jedino onaj od soje, dok većina drugih sadrži natrijum kazein. Reč je o proteinu koga ima jedino u mleku, a koji se tim biljnim sirevima dodaje da bi dobili tvrdoću. Sir sa biljnim mastima je mnogo mekši i proizvođači mu dodaju ovaj protein jer je on kao stabilizator i emulgator dobar da veže vodu iz mleka i učvrsti strukturu proizvoda. Bez ovog enzima nije moguće proizvesti ni posni šlag ili biljnu slatku pavlaku. Tako i sa proizvodima koji sadrže laktozu, jer je to šećer koji je prirodno prisutan u mleku životinskog porekla. Zato i namirnice i proizvodi koji sadrže ovaj šećer ne mogu biti postni. Činjenica je da na tržištu može da se nađe dosta proizvoda koji su deklarisani kao postni, a da nisu postni. Preporučujemo kupcima kada su u dilemi da čitaju deklaracije i na drugim jezicima Evropske unije, jer se dešava da na srpskom ne bude istaknuto, recimo da neki proizvod sadrži belance, a na stranom jeziku piše drugačije. To se najčešće dešava sa slatkišima kojih ima sve više sa oznakom postno, kaže Jasmina Ristivojević-Stojanović, dijetetičar-nutricionista. Ona ipak smatra da je problem to što smo tokom posta počeli da tražimo posnu zamenu za svaku namirnicu koju inače konzumiramo, što trgovci naravno koriste. Suština posta je da ojačamo u suzdržavanju od određenih namirnica. Činjenica je, kaže Jasmina Ristivojević-Stojanović, da ne možemo da se hranimo kao nekada, međutim danas se hrani, daje preveliki značaj, pa čak i u vreme uzdržavanja od nje. Nadležni kažu da su trgovci i proizvođači spremni na sve kako bi uvećali pazar tokom narednih meseci i po dana. Konditorska industrija, u kojoj je nekoliko velikih domaćih igrača, ne samo zbog posta, nego i zbog toga što sve više ljudi vodi računa o zdravoj ishrani, izašla je sa nizom proizvoda za koji tvrdi da mogu da se konzumiraju i u dane posta. Sedmični statistički pregled stanja bezbednosti saobraćaja i zaštite od požara na području grada Kraljeva za period od 20. do 26. novembra 2017. godine izgleda ovako. Bezbednost saobraćaja, broj saobraćajnih nezgoda 11, od toga sa povređenim licima 6, sa materijalnom štetom 5, posledice poginulo lice 1, teže povređenih lica 2, lakše povređenih lica 3, materijalna šteta u dinarima 766.000, broj evidentiranih prekršaja iz bezbednosti i saobraćaja 401, zaštita od požara, broj evidentiranih požara 1, posledice materijalna šteta u dinarima 1.200.000.
Nacionalna služba za zapošljavanje filijala Kraljevo učestvuje u projektu Evropske unije pomoć teže zapošljivim grupama u vidu pilot usluge karavani zapošljavanja. Mobilni tim Nacionalne službe za zapošljavanje omogući će svim zainteresovanim licima sa seoskih područja da se prijave na evidenciju tražilaca zaposlenja, informišu o pravima iz oblasti zapošljavanja i osiguranja za slučaj nezaposlenosti, kao i o merama finansijske i nefinansijske podrške pri zapošljavanju ili otpočinjanju sopstvenog posla. Mobilni tim stručnih saradnika filijale Kraljevo će posjetiti Miločaj u petak 1. decembra 2017. godine. Sastanak će se održati u prostorijama mesne zajednice u Miločajima u 13 časova. Pozivamo nezaposlene lica koja se ne vode na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje sa teritorije Miločaja da prisustvuju skupu. Projekat finansira Evropska unija u cilju povećanja delotvornosti politike zapošljavanja prema ugroženim grupama na tržištu rada u Srbiji. S obzirom da ulazimo u zimski period, molimo potrošače da izvrše zaštitu vodomernih okana kako ne bi došlo do oštećenja vodomera usled hladnog talasa, navodi se u saopštenju za javnost javno-komunalnog preduzeća Vodovod Kraljevo. Crveni krst Srbije, Crveni krst Kraljevo u okviru obeležavanja Svetskog dana borbe protiv SIDE 1. decembra sprovešće kampanju. Za aktivnosti u okviru kampanje borbe protiv HIV-a, odnosno AIDS-a, Zavod za javno zdravlje, Dom zdravlja Kraljevo, Savetovalište za mlade i Crveni krst Kraljevo će sprovesti niz različitih aktivnosti na temu HIV-a i AIDS-a. Kampanja je već krenula 18. i 25. novembra kada se realizovala obuka u Crvenom krstu Kraljevo za vršnjačke edukatore koji će raditi na polju prevencije na temu polno prenosive infekcije i HIV-a tokom cele godine. 1. decembra u petak od 13 do 14 časova na Gradskom trgu biće ulična manifestacija posvećena obeležavanju Svetskog dana borbe protiv AIDS-a, a od 15 do 18 časova u prostorijama Zavoda za javno zdravlje dobrovoljno poverljivo savjetovanje i testiranje na HIV i druge polno prenosive bolesti. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Pogoršanje vremena, pojačan vetar u Donjem Podunavlju i Banatu, kao i kiša koju meteorolozi najavljuju, sigurno će uticati na prohodnost puteva u većini krajeva južne i jugozapadne Srbije, gde se padavine najpre i očekuju. Vozače upozoravamo na vetar u Košavskom području čiji su udari jaki. Kada ste na otvorenom putu, usporite pored klisura, ali i na mostovima i pored reke, jer je tu vetar uvek jači. Obilnije padavine koje se najavljuju pored mokrih kolovoza na putevima u planinskim područjima mogu izazvati i izlivanje bujičnih potoka zbog nanosa zemlje i mulja na kolovoz, koji će svakako usporavati i otežavati vožnju, dok je u Timočkoj i Negotinskoj krajini moguća kiša koja će se lediti pri tlu. Činjenica je da mokar kolovoz i loši vremenski uslovi u kombinaciji sa neprilagođenom brzinom doprinose nastanku saobraćajnih nezgoda. Zato je potrebno voziti na bezbednom odstojanju od vozila ispred kako biste mogli na vreme i bezbedno da zaustavite vozilo. Usporena vožnja moguća je na onim deonicama gde su u toku radovi. A prema informacijama javnog preduzeća Putevi Srbije, vozače očekuje usporen saobraćaj zbog radova na deonici Umka-Obrenovac. Slično je i na putu Nova Varoš-Bistrica, pri čemu se vozila naizmenično propuštaju. A zbog radova na deonici Sava Centar-Dobanovci za saobraćaj je zatvorena preticajna leva saobraćajna traka. Ima ih i na autoputu od mosta Gazela do petlje Nacional, pri čemu se radovi izvode u pokretu, a za saobraćaj je privremeno zatvorena krajnja leva saobraćajna traka. Prema podacima koje smo dobili od Uprave granične policije, na našim graničnim prelazima nema zadržavanja za putnička vozila. Za oko 30% je veća verovatnoća da će vam se guma probušiti po mokrom nego po suvom kolovozu.
Ukoliko vam se to dogodi u vožnji, budite prisebni, odmah smanjite brzinu i potrudite se da pod vašom kontrolom zaustavite vozilo na prvom parkingu, proširenju ili bezbednom mestu. A ukoliko vam zatreba pomoć na putu, telefon našeg operativnog centra 1987 vam je uvek na raspolaganju. Veliki broj korisnih informacija možete pronaći i na našem sajtu amss.org.rs. A svim vozačima želimo srećan put. Vreme sutra slično današnjem promenljivo, a maksimalna dnevna temperatura koja je najavljena za naš grad kreteće se oko 10 stepeni. Pogledajmo detaljniju prognozu. Usaglašeni koraci koji će se preduzeti u bliskoj budućnosti u domenu zbrinjavanja odraslih i starih lica. Prosečna neto oktobarska zarada zaposlenih u Srbiji bila je 46.879 dinara. Javni izvršitelji imaju pravo da plene imovinu i takozvanog trećeg lica, kaže zakon. Istražujemo da li su sve namirnice koje na sebi imaju znak posno zaista takve. Vreme sutra slično današnjem, maksimalna dnevna temperatura oko 10 stepeni. Srbiji će sutra popodne i krajem dana u severnim i zapadnim krajevima biti postepeno povećanje oblačnosti, koje će se u toku noći proširiti na veći deo zemlje, uslovljavajući povremeno kišu. Veter slab i umeren jugoistočni, tokom dana u pojačanju. Jutarnja temperatura od minus 8 do minus 2 stepena, najviša dnevna od 4 do 10 stepeni. U Kraljevu će sutra jutro biti hladno sa slabim mrazem. Tokom dana pretežno sunčano, vetar jugoistočni, slab i umeren, tokom dana u pojačanju. Jutarnja temperatura oko minus 2 stepena, najviša dnevna oko 10 stepeni. Još jednom ukratko podsjetimo se svih vesti koje su obeležile ovaj četvrtak 30. novembar. Usaglašeni koraci koji će se preduzeti u bliskoj budućnosti u domenu zbrinjavanja odraslih i starih lica. Prosečna neto oktobarska zarada zaposlenih u Srbiji bila je 46.879 dinara. Javni izvršitelji imaju pravo da plene imovinu i takozvanog trećeg lica, kaže zakon. Istražujemo da li su sve namirnice koje na sebi imaju znak posno zaista takve. Vreme sutra slično današnjem, maksimalna dnevna temperatura oko 10 stepeni. Poštovani gledaoci, bilo bi to sve što smo vam pripremili u ovom izdanju informativne emisije na televiziji Mix. Sutra vas u svim dobro poznatim terminima očekujemo sa najnovim vestima. Hvala na pažnji, ostanite i dalje uz naš program. Doviđenje i prijatno!